Ambasador Islamske Republike Iran je u prvoj kurtuaznoj poseti Novom Sadu nakon što je imenovan za ambasadora u maju ove godine. Ovom prilikom gradonačelnik mu je poželeo srdačnu dobrodošlicu i izrazio zadovoljstvo zbog dosadašnje dobre saradnje grada i ambasade. Zvaničnici su se složili da je ona bila najizraženija na polju kulture i ocenili da je iranska kultura zastupljena u Novom Sadu kroz manifestacije i festivale koje organizuje Kulturni centar Novog Sada i Irana. Ambasador je čestitao gradonačelniku što je treći put izabran na tu funkciju, jer to kako je ocenio govori u prilog dobrim rezultatima njegovog rada. Gradonačelnik Vučević je naglasio da su potencijali za zajedničke projekte u kulturi, obrazovanju, privredi, a posebno u turizmu veliki, i izrazio nadu da će uskoro doći do stabilizacije stanja te da će zajednički poduhvati moći da se realizuju u punom kapacitetu.